Beseda o hrani duševnoj. Ja sam hleb života. Sveto evanđelje po Ivanu 6.48. Tako reče Gospod Isus gladnome rodu ljudskom. I reč se ta obistini kroz vekove i bezbrojnim sledbenicima Hristovim, koji Gospoda primiše kao hranu duše svoje. Neki očajni mladić koji stajaše blizu samoubistva, ispovedi se jednom duhovniku. Sasluša ga duhovnik pažljivo, pa mu reče: Sine moj, sam si kriv nevolji svojoj. Duša je tvoja izgladnila do smrti. Ti si celoga života učio samo kako da hraniš telo, no nisi nikad ni pomislio da i duša potrebuje svoju hranu, i to veću i češću nego što telu treba. Duša je tvoja na umoru od gladi. Jedi i pij Hrista, sine moj. Samo to može povratiti dušu tvoju od smrti. Svaki dan i neprestano jedi i pij Hrista. On je životvorni hleb duša naših. Posluša mladić starca i povrati se u život. Hranimo, braćo, dušu svoju Hristom, da bi duša naša bila živa i zdrava. Hranimo neprestano um naš mislima Hristovim, da bi um naš bio prosvećen i vedar. Hranimo neprestano srce naše ljubavlju Hristovom, da bi srce naše bilo sito i radosno. Hranimo neprestano volju našu zapovestima Hristovim i primjerom Hristovim, da bi volja naša svakominutno činila dobra dela. Neka Hristove misli budu naše misli, i Hristova ljubav naša ljubav, i Hristova dobra volja naša dobra volja. Neprestano hranimo duše naše Hristom Gospodom. Neprestano dušom jedimo njega i pijemo njega. Nema hranljivijeg hleba od njega, nema slađeg pića od njega. U pričešću on se sav daje nama telom i krvlju. No pričešće je opomena da duše naše treba neprekidno da hranimo njime. Neprekidno njega da jedemo i pijemo, kao što neprestano dišemo. O blagi i slatki Gospode naš, pokreni duše naše da se neprestano tobom hrane i žive budu. Ti si naš hleb života, tebi slava i hvala vavek. Amin. Ohridski prolog sveti vladika Nikolaje.